kraj 2015. godine i mnogi sportski klubovi, sportska udruženja ovu godinu završavaju određenim svečanostima, pa tako evo i u Gradskom fudbalskom savezu u Banja Luci. Na početku novog izdanja porodičnog sportskog magazina Sport za sve nalazimo se na upravo takvoj svečanosti i vidjet ćete šta se dešavalo. Svečana godišnja akademija u zajedničkoj organizaciji Područnog fudbalskog saveza Banja Luka i Gradskog fudbalskog saveza održana je u Akvani. Obilježavanju značajnih jubileja postojanja saveza prisustovali su fudbaleri, sportski radnici te cijenjeni gosti iz javnog, kulturnog i sportskog života banjalučke regije i okruženja. Tom prilikom zaslužnima za aktivnosti i rezultate postignute u 2015. godini dodijeljena su priznanja, povelje, diplome i pohvale. Veliko zadovoljstvo je bilo vidjeti i najmlađe fudbalere koji su nagrađeni za sav uloženi trud u 2015. godini i siguran sam da će im ovo priznanje biti motiv za daljnje usavršavanje u najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu. Raduje i obraćanje predsjednika Gradskog fudbalskog saveza Banja Luke koji je istakao da nakon dvije godine od kada je pokrenuta Liga fudbalskih proletaraca, oni najmlađi dobijaju takmičenje kroz koje će već nakon pionirskog staža imati više od 150 utakmica u nogama i da je to naša Liga šampiona. Nagrađene su i sudije, najbolji klubovi i pojedinci u seniorskoj konkurenciji, nisu zaboravljeni ni veterani. Iskoristio sam priliku da porazgovaram sa predsjednikom Gradskog fudbalskog saveza i evo šta nam je rekao. Na ovaj način smo pokušali da ukažemo na rezultate klubova pojedinaca koji su stvarali 2015. godine, da im poželimo i uspjeh u 2016. godini i da ponesemo apel svima nama da moramo zajedno stvarati bolje sutra, jer kao što smo rekli na svečanosti, koliko svako vuče na svoju stranu, nismo dobili ništa sa tim. Ostaćemo na ovom mjestu gdje možda i tavorimo već nekoliko godina. Nama treba jedan sistem, nama treba zajedništvo i samo na taj način ćemo ostvarivati i bolje rezultate, a naravno biti bolji ljudi. Ono što ste posebno istakli u svom obraćanju jeste sjajno takmičenje fudbalskih proletaraca. Siguran sam da će u 2016. godini Gradski fudbalski savez istrajati na toj fenomenalnoj takmičarskoj formi. Pa jeste, sigurno, najponosniji smo na to, ali to opet kažem, zahvaljujući svoj toj zajedništvo tih klubova koji učestvuju u toj ligi. Da nije bilo njih, da nema nas koji smo to obuhvatili zajedno, ne bi oni bilo ovako uspješni. Nama je najveća čast što se prijavljuju i klubovi iz drugih područja da učestvuju u našoj ligi. Znači, prepoznali su značaj našeg truda, našeg zahtijevanja, naše volje da djeca budu u fudbalu, to nam je cilj. Naša djeca od 8 do 12 godina će imati preko 150 utakmica za taj period, što je fenomenalan način da dijete već sa pionirom bude pravi fudbaler. Druženje u banjalučkoj Akvani nije dugo potrajalo, baš kao ni ovaj prilog kojim vam želimo srdačnu dobrodošlicu u novo izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Cosim Systems d.o.o. je preduzeće koje se bavi plasmanom računara i računarske opreme, kao i računarskim i komunikacijskim inženjeringom. Nalazimo se u ulici Jovana Dučića 25 u Banja Luci. Cosim Systems d.o.o. Završetak 2015. godine za karatiste Karate kluba Energija zaista je fantastičan i siguran sam da će im to biti veliki podsticaj da i u 2016. godini još napornije, još predanije, još bolje treniraju. Bili smo na jednom od njihovih treninga, zabilježili jedno njihovo lijepo sportsko druženje i evo vidjet ćete u narednih nekoliko minuta šta smo zabilježili. Karate klub Energija je sjajan primjer koji pokazuje da zajednički napor može da donese velike sportske rezultate, proizvede sjajne takmičare, ali i omogući mladim sportistima da se razvijaju u sjajne ljude. Veliku ulogu u cijeloj priči imaju treneri ovog kluba, roditelji mladih karatista i oni pravi prijatelji kluba koji pomažu da se planovi na pravi način realizuju i sprovedu u djelo. Naravno, da nisam zaboravio one najvažnije, a to su mladi karatisti koji svojim sjajnim odnosom prema sportu, ali i školskim obavezama, na pravi način vraćaju i opravdavaju sve ono što oni malo stariji rade da bi im omogućili da budu najbolji karate klub u BiH kada su u pitanju mlađe kategorije.
2015. godina je još jedna potvrda vrhunskog kvaliteta i kada bi nabrajali sve što su rezultatski postigli mladi karatisti Energije, to bi potrajalo jako dugo. Stoga najviše pažnje posvetit ćemo 16. Balkanskom prvenstvu za kadete, juniore i mlađe seniore u Dubrovniku, gdje su nastupila 4 člana Energije koji su dala veliki doprinos da se BiH u ukupnom poretku nađe na 4. mjestu u ukupnom plasmanu. U tom uspjehu reprezentacije treba istaći da je Nikolina Mišić osvojila zlato u ekipnoj konkurenciji kadetkinja, kadet Dejan Čučak bio je treći pojedinačno u borbama, a u ekipnom nastupu je osvojio srebrnu medalju. Iako se nisu popele na pobjedničko postolje, moramo pohvaliti juniorku Anđelu Jovanović te Željanu Pekez koja je nastupila u konkurenciji seniorki do 21. godine. Predstavit ćemo vam i neke od šampiona koji su se okitili medaljama na svjetskom kupu, na prvenstvima Bosne i Hercegovine, na balkanskim šampionatima, ali i buduće šampione koji će nam donijeti još mnogo radosti. Ovo su minuti posvećeni njima. Ekipa nam je bila odlična, nam je bila ekipa. Tu su bile, moram da pomenem, pošto su veoma važne, Dina Mahmud iz Tuzle, Sara Fatić iz Sarajeva i Iris Ćorić iz Mostara. Funkcionali smo se dobro kao ekipa, bile smo složne i željeli smo to prvo mjesto, pošto nijedna od nas nije uspjela da uzme medalju u pojedinačnoj konkurenciji. Onda smo imali još veću želju da ostvarimo rezultat. Da li je trener vjerovao u vas? Kako vas je motivisao da nakon tih, da kažem, neuspjeha u pojedinačnoj konkurenciji funkcionišete kao jedan hrabar, borben tim? Pa trener nas je motivisao, on nas je hrabrio, da vidio je, rekao je da možemo sve, samo ako se potrudimo, da možemo uspjeti i uspjela smo. I evo, zlatna medalja je tu, naši gledalci su već imali prilike i da je vide, a ako budu naporno radili kao ti, možda će neki možda u buduće i da je osvoje. Koliko ti ona znači? Koliko ti ova 2015. godina ostaje u lijepom sjećanju? Pa ova medalja mi znači mnogo. To će mi biti samo motivacija da nastavim u 2016. godini, da imam još bolje rezultate. 2015. godina je dobra bila i trenirali smo naporno i sad se pripremamo za 2016. I šta bi ti, Nikolina, željela kao sportista u onoj najstarijoj kategoriji, dakle u seniorskoj konkurenciji, da osvojiš, da ostvariš? Koji je to san koji te tjera da treniraš naporno, vrijedno? Pa pošto je karate sad ušao u olimpijske sportove, želja mi da se pojavi na olimpijadi. Takmičim se u kadetskoj konkurenciji -63, to je kilaža do 63. Takmičenje je svake godine sve jače i jače. Cijeli svijet se mijenja, jači su svi, ali uvijek sam tu negdje u vrhu. I ušao si u borbu za treće mjesto, dakle tvoj protivnik je ušao u finale i u toj borbi za bronzu, da li si mislio da imaš šansu da je osvojiš? Kako si se pripremio za taj meč? Pretpostavljam da je to meč do sada kruna tvoje karijere. Pa bilo je žestoko isto, jezda su i oni izgubili, ali su bili jaki takmičari. Ja ne posustajem, idem do kraja, to je to, šta uzmem. Kad si saznao da si postao reprezentativac koji će ići na Evropsko prvenstvo, kako ti je to zvučalo, kako ti to sad zvuči, da li se već sad pripremaš za Evropsko? Pa pripremam se već uveliko, kad sam saznao, to je, ne znam kako vam mogu opisati, najveći moj uspjeh. Stvarno, uvijek sam balkanska državna, tu sam osvajao medalje, a i dan danas mi cilj da odem na svjetsku i da imam svjetsku i olimpijsku medalju. Ova godina ćemo ostati u najboljem sjećanju jer sam po drugi put prvak države, prvak Balkana i bio sam prvi na svjetskom kupu, a za sljedeću godinu nadam se da ću moći bolje. Kako ti je na treninzima? Koliko radite? Da li osjećaš da napreduješ? Da li osjećaš da tvoji snovi mogu da se ostvare? Koji su tvoji snovi? Moji snovi su, znači, bilo je svjetsko prvenstvo, da budem prvak svijeta, a sad je da budem prvak na olimpijskim igrama. Pamtim je po veoma dobrim uspjesima, ali mislim da u 2016. može biti još bolje, iz razloga što ja ulazim u kadetsku konkurenciju, te mogu i tamo, ako uspijem, se plasirati na balkansku, kao i u dječjoj koju bi trebala da nastupim, kao i u prethodnih 2-3 godine. Sjajan nastup karatista upotpunilo je i priznanje treneru Borisu Popoviću, koji je kao selektor ženske kadetske reprezentacije na svom prvom zadatku došao do zlatne medalje, što bi svakako trebao biti dobar znak u nastavku njegove karijere. U karate klubu Energija se radi punom parom i zbog toga ne može da manjka ni rezultata. Ovo je za karate klub Energija najuspješnija godina jer smo ukupno donijeli 6 balkanskih medalja.
evo na zadnjem, posljednjem balkanskom prvenstvu za kadete, juniore i mlađe seniore, karate klub Energija je, kao što ste rekli, učestvovao sa 4 takmičara i evo u Banja Luku su došle 3 medalje. Koliko tebi znači, koliko je tebi motivacija ove dvije važne stvari, a to je da je tvoj sport postao napokon olimpijski i da si ti eto u toj godini i postao selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine u kadetskom uzrastu. Pa to je sigurno, jer sada više neće moći da kažu dajte vi karadžisti, stalno donosite medalje, dosta vas je više. Međutim, evo, kako što vidite ovdje, i oni rade i treniraju kao vrhunski profesionalni sportisti i konačno drago mi je da je karate postao olimpijski sport i da sada, ako Bog da, jednom odemo na olimpijsku smotru, što ja vidite ovdje, što nije isključeno, imamo tu par talentovanih klinaca, tako da konačno je satisfakcija došla za sve ono uloženo u proteklom periodu odricanja godinama u karate sportu. Evo ove godine konačno, kao što ste rekli, krunisano, kao što je karate postao olimpijski sport, a ja sam promovisan znači u selektora kadetske ženske reprezentacije i evo odmah prvi nastup na balkanskom prvenstvu i zlatna medalja. Šta poželjeti još? Treba istaći i ogroman dio odgovornosti koji nose roditelji mladih karatista i sigurno je da bez njihove podrške ovog priloga ani medalja ne bi bilo. Uz trenere i mlade karatiste stala je i svjetski priznata osiguravajuća kuća Grave osiguranje. Takvu podršku mladi karatisti opravdali su svojim rezultatima, a rekao bih da su u Grave osiguranju još srećniji jer mladi karatisti Energije su veoma dobri učenici i u svakom pogledu su za primjer. Teško je naći sličan slučaj u kojem se nadopunjavaju sportski kolektivi jedan privredni subjekt kao što je to u ovom slučaju. Briga o klincima je na prvom mjestu i čini mi se da je upravo u tom segmentu Grave osiguranje našlo svoju ulogu. Kao veliki navijač i prijatelj karate kluba Energija, prvi čovjek Grave osiguranje pozvao je na malo druženje mlade karatiste i njihove trenere da im se zahvali na sjajnom predstavljanju kluba, grada i Grave osiguranja i da im poželi uspješnu 2016. godinu, a ja sam iskoristio trenutak da porazgovaram sa nekadašnjim košarkašem, a sada direktorom Grave osiguranja AD Banja Luka i da ga pitam šta je to što je motivisalo svjetski poznatu kompaniju da stane uz rame ovim mladim sportistima. Današnje vrijeme sve se ubrzalo, jednostavno ta jurnjava za novcem, kapitalizam i sve ostalo, mi smo u situaciji da zaboravimo na neke, da kažem, osnovne ljudske stvari, kao što je malo prije rekli, sa osjećajnost, kao što, evo, šta nas motiviše da pomognemo sport, pa pogledajte ovu djecu. To su sve sjajna djeca, znači oni se odriču svoga slobodnog vremena, bave se sportom, imamo tu entuzijaste, trenere, karate kluba koji su, Energija, koji su jednostavno počeli, da kažem, od nule da grade nešto i napravo danas jedan respektabilan klub u tom uzrastu, da kažem, nekom do kadetskog uzrasta, osvajaju silne medalje. Kao što ste rekli, medalje nisu najvažnije, ali oni su toliko djece motivisali da treniraju, se bave sportom. Djecu treba skloniti sa ulice, djecu treba skloniti od računara, igrica, baviti se sportom, bit će zdraviji, imat ćemo, da kažem, zdraviju naciju, imat ćemo bolje ljude. Sport ne samo, da kažem, gradi tijelo, on gradi duh, jer pravi sportista nauči i mnoge druge stvari baviti se sportom, nauči da prihvati poraz, nauči mnoge druge stvari koje će u budućnosti biti im važne. Što se tiče drugih aktivnosti, mi, naša politika, naše kompanije, da kažem, na moje insistiranje je bila da pomažemo klubove koji rade sa djecom. Ovdje vrhunskog sporta u Republici Srpskoj sad trenutno vrlo malo ima, da kažem, nekog vrhunskog u nekim evropskim ili svjetskim okvirima. Ima ponešto, ali to i dalje, za takve će se uvijek naći mjesta i u budžetu i sve, za ovakve stvari, za odlazak djece na neka takmičenja, uvijek nekako zafali novca. Mi smo odlučili da pomažemo klubove koji rade sa djecom, klubove gdje su treneri entuzijasti, gdje su treneri pravi sportisti. Pomažemo još i školu rukometa, pomažemo još košarkaški klub Partizan i imamo jedan turnir na Jahorinu, na Palama se održava u toku ljeta. Jedan veoma jak međunarodni turnir. Naravno, prevashodno pomažemo karate klub Energija, ona je, da kažem, naš prvi izbor i prvi pik. A meni je drago što smo na kraju godine našli malo vremena da se skupimo, da se malo i družimo i da se malo i bolje upoznamo, malo se i vidimo neka na tim turnirima, ali sve je to kratko i likove neke od ovih djece i prepoznajem i sve, ali čisto da oni vide kako je kod nas, šta mi to radimo i da znaju
u buduće, ko će ih i dalje pomagati, a mi ćemo sigurno nastaviti da pomažemo Karate klub Energija. Ostaje žao što međunarodni karate turnir koji nosi ime Grave Energija Kup nije imao podršku u gradu da se održi u sportskoj dvorani Borik, ali vremena da se gleda unazad jednostavno nema. Svi učesnici budućih uspjeha gledaju samo unaprijed, a mladi karatisti sigurno mogu da računaju da će uz njih biti roditelji, treneri i Grave osiguranje, a siguran sam da će biti i ima još prijatelja koji pomažu ove mlade šampione. Osnivač kluba i jedan od trenera upoznao nas je sa onim šta očekuje Karate klub Energija u narednom periodu. Nas očekuje već u februaru evropsko prvenstvo gdje će naš kadet Čučak Dejan u minus 63 kategoriji da nastupa na Kipru. Nadamo se dobrom rezultatu, mada i sam odlazak tog dječaka na evropsko prvenstvo je za nas već stepenica više. Mi smo pokazali da smo u regionu na državnom nivou, na balkanskom prvenstvu, da imamo kontinuitet i da imamo uspjeh. Svaki klub ima cilj, ima viziju da jednoga dana osvoji evropsku i svjetsku medalju. Smatram da je sada došlo vrijeme da mi tu stepenicu jednostavno osvojimo. Da kažem, eto, Dejan ima priliku možda već na Kipru da pokaže da smo zreli, da tu stepenicu dostignemo. Ako ne ove godine, sigurno neko od ovih dječaka i djevojčica u budućim godinama će to da učini, ja sam gotovo siguran. Na kraju druženja u prostorijama Grave osiguranja direktor Veselin Petković je svim karatistima uručio prigodne darove i poželio im da se i sljedeće godine što češće druže ovako lijepim povodima. Siguran sam da će mladi karatisti učiniti sve da sljedeća godina bude još uspješnija i na kraju su željeli nešto da vam poruče. Srećna nova godina! Škola stranih jezika Language Bar ex Biblos upisuje polaznike na kurseve sljedećih stranih jezika: engleski, njemački, italijanski, španski, arapski, kineski, hebrejski, grčki, ruski, portugalski. Nalazimo se u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića 119, preko puta Narodnog pozorišta. godina polako curi, a u 2015. godini isto tako mnogi sportisti i mnoga sportska udruženja imaju razloga da obilježavaju određene godišnjice. Isto tako, evo, i u Banjalučkom badminton klubu obilježavaju 10 godina upornog, ali i kvalitetnog rada. Bili smo na jednom od njihovih treninga, evo, podsjetili ih da je godišnjica, kako već 10 godina rade, i naravno, evo, čućete šta su nam rekli i vidjeti šta smo zabilježili. Badminton klub Banja Luka osnovan je 2. novembra 2005. godine kao prvi badminton klub u Bosni i Hercegovini. Od tada je kroz klub prošlo oko 2000 članova i rekreativaca. Za ovu sportsku odiseju trebalo imati hrabrosti i odlučnosti, jer badminton, iako olimpijski sport, na ovim prostorima nije prepoznat kao takmičarski ili rekreativni sport koji se igra u poene. Grupa prijatelja Zoran Padežanin, Ratko Pucar, Slobodan Marković i Brani Srdić odlučili su da 2001. godine počnu rekreativno da igraju badminton. Nakon nekoliko godina, nakon što su kroz igru i nova saznanja o badmintonu postali svjesni svih mogućnosti koje otvara ovaj sport, začetnici badminton aktivnosti u Banja Luci animiraju i grupu banjalučkih poslovnih ljudi da podrže službeno pokretanje badminton aktivnosti u Banja Luci kroz osnivanje prvog badminton kluba u Bosni i Hercegovini, badminton kluba Banja Luka. Od samog početka rada, od onog momenta kad smo krenuli u službeno organizovanje badmintona, prije toga nekoliko godina se badminton u Banja Luci igrao rekreativno. Jedan od prioriteta bilo je jasno zbog situacije u društvu koja je takva kakva je, da prije svega moramo odgajati kvalitetne ljude i stvarati. A tek poslije toga da stvaramo šampione. Znači, tih 10 godina je prošlo, pa nećemo reći na brzinu, ali je bilo ispunjeno tako bogato da je dosta brzo prolazilo. Teško bi bilo sve nabrojati šta se dešavalo u tom periodu, ali u svakom slučaju desilo se nešto značajno što bi možda u nekoj drugoj zemlji imalo veću težinu. Nažalost, situacija je kod nas takva kakva jest. Mi smo uveli jedan novi sport u zemlju koja ima bogatu tradiciju u mnogo drugih sportova. Prije svega to uradili zato što smo kroz te naše rekreativne aktivnosti prepoznali potencijal sporta koji je olimpijski sport, profesionalni sport,
I ono što je posebno važno, ta njegova širina se ogleda i o tome da je to jedan od najmasovnijih rekreativnih sportova, znači uključivanje velikog broja ljudi, građana jedne zemlje u te aktivnosti i u skorije vrijeme, zahvaljujući aktivnostima Svjetske badminton federacije i sport za ljude sa invaliditetom, jednu grupu ljudi koja je uvijek negdje na marginama zbog tog svog hendikepa, a badminton upravo pomaže da se to riješi, da se ti ljudi vrate u društvo na takav način da čak kao vrhunski sportisti predstavljaju svoje sredine iz kojih dolaze i zemlje iz kojih dolaze. Opseg aktivnosti koji su u proteklih 10 godina imali banjalučki badmintonaši je za svako divljenje, rekao bih da po najviše pažnju privlači mikrofilmova škola badmintona kroz koju su brojni sadašnji badmintonaši u Bosni i Hercegovini napravili i prve korake. Isto tako treba istaći i razvijanje trenerske i sudijske strukture na koju su najviše utjecaja imali upravo članovi badminton kluba Banja Luka. Polako, ali sigurno, badminton postaje sport u koji se rado uključuju ljudi svih uzrasta, a mi smo razgovarali sa nekim od zaljubljenika u ovu igru koji su od prvog dana članovi badminton kluba Banja Luka. Bavljenje sportom je inače sjajna stvar i neophodno je da čovjek održava fizičku kondiciju. Što se samog badmintona tiče, nekako od djetinjstva sjećate se da smo svi igrali onaj što mi kažemo livadarski badminton i uvijek sam uživala u toj igri. Onda kad sam čula da se u Banja Luci da ima badminton klub i da se to igra ozbiljno i u poene preko mreža, ja čak nisam imala ni predodžbu kako to izgleda, jel, pravo igranje badmintona. Naravno, počela sam dolaziti, evo ta ljubav, može se reći strast, traje već 10 godina i više. Baš prvi treninzi su bili u ovoj ovdje sali osnovne škole Borisa Stanković, znači došao je trener na prezentaciju, onda se meni tu svidjelo i odlučila sam doći na trening. Ovdje ima par još osoba sa kojima sam tek počela da treniram, znači od 2005. je prošlo dosta godina, tako da, a ne znam, upoznala sam stvarno mnogo prijatelja i sada mi je najbolja drugarca upravo sa badmintona. Prvi registrovani igrači su bili Miroslav Kočić, Stefan Pavličić, Milana Kozomara, Elena Kevac i Miloš Tomić, a njihov prvi trener je bila Sanja Kisin. Kontinuirani treninzi, nastupi na domaćoj i međunarodnoj sceni, kampovi, seminari i kursevi u zemlji i inostranstvu, sve je to, zahvaljujući badmintonu, bilo dostupno ovim mladim ljudima i oni su to koristili u najvećoj mogućoj mjeri. Iako živimo u vremenu u kojem su čitave generacije izgubljene u praznom prostoru nastalom zbog neorganizovanosti društva, ova djeca su imala jasan cilj i uporno, vrijedno i samouvjereno su koračala prema njemu. Od Španije, Mađarske, Bugarske, Holandije, Njemačke pa do Kipra, Makedonije, Grčke, ova djeca i mladi ljudi su svojom pojavom, ponašanjem i trudom predstavljali svijetu jedno drugačije društvo od onoga što predstavljaju njeni lideri. Siguran sam da ćemo jednog badmintonaša uskoro gledati i na najvećoj sportskoj smotri na svijetu. Riječ je o Luki Ćurguzu koji će u narednom periodu sigurno izboriti pravo nastupa na paraolimpijskim igrama. Mnogo je u ovom sportu već urađeno, a klub postoji tek ili već 10 godina. Siguran sam da ih entuzijazam neće napustiti i da ćemo se družiti na badminton terenima još mnogo godina. Ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve nalazi se u Banjalučkom kampusu gdje pratimo ligaško takmičenje koje je organizovala škola rukometa BL. Ovo je sjajno takmičenje koje se evo dešava drugi put u zastupno, drugu godinu zastupno, a podsjetit ću da škola rukometa BL radi tek 3 godine. Klinci se sjajno zabavljaju, igraju rukomet i dočekat će na pravi način istek 2015. godina. Mi ćemo se naravno u dobrom raspoloženju družiti sa njima. Evo pogledajte šta smo zabilježili. Sjajna je ovo rukometna priča koja će trajati, nadajmo se, jako dugo. Škola rukometa BL svojim radom vezala se za osnovne škole gdje oni najmlađi uče tajne sporta koji je Banja Luci podario rukometne anđele, kao što su Jerolin Karadža, Vlado Jović, Nebojša Popović, Zdravko Rađenović, Abas Aslanagić, Momo i Boro Golić, Zlatan Arnautović,
i da ne nabrajam dalje, znate ih vi jako dobro. Banjalučka škola rukometa oduvijek se naslanjala na škole, pa je taj princip samo obnovio Draško Budiša, koji sam svoje prve rukometne korake baš tako i napravio. Sada učenici osnovnih škola Sveti Sava, Georgi Stojko Rakovski, Branko Ćopić, Aleksa Šantić, Branko Radičević, Borisav Stanković i Ivo Andrić, a koji su članovi škole rukometa BL, igraju ligu u mini rukometu i sjajno se zabavljaju, što će vam i oni sami potvrditi. Ja sam Nađa Dejanović, iz škola sam Branko Radičević i ovo takmičenje mi se jako, jako, jako dopada. Pa šta ti se tu jako, jako, jako dopada? Pa to što se možemo zajedno družiti, pa igrati, pa možemo timski rad. I kako idu ti timski radovi, kako prolazi tvoja ekipa na ovom takmičenju? Pa prolazi dobro, sad ne znam koji je rezultat, 12, 6 ili ne znam koji, ali mi vodimo. Ja sam Una Unčanin, igram za bugarsku školu i jako mi se isto sviđa ovo takmičenje. Drago mi je što možemo ovdje da staknemo neka nova prijateljstva, da možemo da zajedno učestvujemo u ovom takmičenju, timski rad, jako mi se sviđa ovdje. Ja se zovem Miljana Smiljić, igram za školu Borisav Stanković i veoma mi se dopada, raspoloženo je sve, zabavno, nema nekakvi... Reci mi kako tvoja škola se takmiči, imali pobjeda, jeste pobjedili do sada? Pa da, naši dječaci su bili u Zagrebu i osvojili su drugo mjesto. A ovdje u ovom takmičenju vašem? Pa dosta smo uspješni. U sjajnom raspoloženju i na najljepšem mjestu mladi rukometaši ispraćaju 2015. godinu. Njihovi treneri trude se da im na što bolji način prenesu svoje znanje i usade ljubav prema čarobnoj igri rukometu, a to je bez sumnje najbolje i najlakše na utakmicama. Organizacija ovakve lige iziskuje dodatna sredstva, ali ljudi u školi rukometa BL ne žale ni truda ni vremena da svojim malim učenicima prirede ovakvo zadovoljstvo. To sva djeca koja su članovi škole rukometa Banja Luka i ova liga u mini rukometu pod organizacijom škole rukometa BL Banja Luka i sva djeca znači su ujedno i članovi, ali igraju za svoje škole, to su trenažni centri inače koje mi imamo unutar škole rukometa. Koliko klinaca učestvuje? Pa mi sad generalno u tom uzrastu od 7 do 11 godina imamo preko 140 djece. Imamo jednu selekciju velikog rukometa, to su djeca već 2004-2005 koja izlaze iz malog i u saradnji sa rukometnim klubom Borac muškog i ženskog, on poslije odlaze prema omladinskim školama ta dva kluba. Znači imamo okvirno oko 140 što dječaka što djevojčica. Već na ljeto 2016. godine neki novi klinci iz škole rukometa BL priključit će se rukometnom klubu Borac i imat će sjajnu priliku da budu dio velike Borčeve porodice. Liga u mini rukometu se nastavlja i dalje, igraće se i u januaru, a u školi rukometa BL pozivaju sve zainteresovane da im se priključe i zajedno uče da igraju rukomet, druže se, putuju i na najljepši način odrastaju. Ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve i ovog vikenda nalazi se uz trofej Spartanac i uz najmlađe i najbolje fudbalere ne samo u gradu Banja Luci, već upoznali ste i klubove iz Mrkonjića i Glamočana. Šta se danas dešavalo, šta se dešavalo u posljednjem kolu pred novu godinu, evo saznaćete u narednih nekoliko minuta. Zimska liga trofej Spartanac i ovoga vikenda okupila je sjajne klince koji obožavaju najvažniju sporednu stvar na svijetu. Opet smo imali priliku da vidimo koliko vole fudbal i da uživamo u majstorijama na terenima omladinskog fudbalskog kluba Spartak. Imao sam zadovoljstvo da pogledam i gradski derbi između Spartaka i Brska koji su u svoju korist riješili Brskovci, ali više od pobjede oduševila me silna, nesputana energija sa kojom su klinci iz obje ekipe izašli na teren. Njihovi treneri pokušavali su da ih sa strane odre i ukažu na neke taktičke zamisli. Roditelji su bili nevjerovatno dobri i mislim da su svi zaslužili da za novu godinu dobiju paketić. Po završenoj utakmici porazgovarali smo sa malim majstorima i evo o čemu smo pričali. Moje ime je Sandro Šestirbjegović, a igram za FK Brsko. I evo danas ste, čini mi se, dosta dobro igrali. Kako se dopada na ovom turniru? Pa meni je super i valjda ćemo pobijeti. Ja ću se truditi. Petre, evo kako ti se dopadaju ove utakmice, kako ti se dopada igrati sa drugim ekipama i družiti se? Sjajno. Jesi li uspio zabiti neki gol danas? Nisam. Pa dobro, bit će prilike neki drugi put. Inače, kako prolazite na ovom turniru? Pa dobro, igram za FK Brsk. A kako se zoveš? Alisija Brsajković. Danas ste pobjedili, ali jel da nije pobjeda najvažnija, lijepo se i družite ovdje? Da.
Odlično. Ajde, reci mi ti šta bi poželio u novoj 2016. godini? Pa da osvojimo finale. Da... I da pobjeđujemo? Da. Super. Imamo i golmana ovdje jednog. Ajde, ti nam se predstavi, reci za, kako se zoveš i za koju ekipu igraš? Igram za ekipu OFK Spartak. A kako se zoveš? Miloš. Miloš, vidio sam da te lopta udarila u glavu jednom. Je li te bolilo to jako? Pa malo je bolilo. Ali nastavio si da braniš i voliš da braniš? Da. Danas si primio puno golova, ali nije to najvažnije. Ali dobro se družite ovdje? Pa da. Porazgovarao sam i sa trenerom Brskovih klinaca koji je za novu godinu poželio što više fudbalskih terena na kojima bi moglo da se radi na pravi način. To je preduslov da se ponovo rodi neki majstor Buba Mare, a o trofeju Spartanac Mrkobrada ima najljepše mišljenje. Ovo je stvarno jedan gest za divljenje, za svaku pohvalu, okupiti ovoliko klubova, ovoliko djece na jednom mjestu sa istim namjerama i sa istim ciljem da se djeca izigraju, da budu sretna, da se druže, da se trude, da budu što bolji sportisti, uvijek je za pohvalu i samo za pohvalu. Mi kao klub stvarno se trudimo i imamo jako mnogo uspjeha sa tim mlađim selekcijama. Današnji rezultat nije bio toliko ni realan. Spartak ima prijavljene 4 ekipe, igra danas sa godinu dana mlađim dječacima, ali vidite, na kraju su opet izašli sretni i radni sa terena, zadovoljni prije svega. Tako je bilo i na terenima gdje su igrali i oni malo stariji fudbaleri. Ovoga puta se nećemo baviti rezultatima jer oni nisu u prvom planu na zimskoj ligi Trofej Spartanac. Uživanje uz fudbalsku loptu na sjajnim terenima OFK Spartak nastavit će se i u januaru mjesecu, a do tada za vas mladi fudbaleri Spartaka i Brska imaju jednu poruku.